Evo Goce, recite mi, Zlatko Hasanović, portal je sportskevijesti.com, recite mi ovako, mimo rezultata koji je završen 0-0, što nije neki rezultat realno, šta se dešavalo ovo na terenu? Mislim, vi ste bili akter tog početka ovih nemilih događaja. Pa ništa. Možete li to svoju verziju iznijeti? Emocije su bile, znači nisam vidio, sad neću ja da pričam da je bio penal, da nije bio, klupa nikova skočila, mi smo skočili, to su emocije normalno u svakom klubu, tako da nema tu zamjerke i njima i nama. Idemo dalje, sad vidit ćemo to da li je bio penal ili nije bio, ali to neću komentirati, ja nije to moje. Ostajem da ljudi rješavaju to, to je teško, znači procijeniti 93. minuta da li je bio penal. Nažalost, mislim da naša sreća, Luka je branio i idemo dalje, sad se spremamo za ono što slijedi. Hvala.